Predsednik Kazahstana Kasim Tokajev izjavio je da je najmanje 6 talasa napada organizovano od strane terorista tokom nereda u toj zemlji, kao i da je u napadima učestvovalo preko 20.000 pripadnika terorističkih grupacija. Također je rekao i da pojedini teroristi koji su učestvovali u napadima u Almati ne govore kazaškim jezikom. Tokajev je istakao i da se Kazahstan susreo sa veoma dobro pripremljenim terorističkim grupacijama koje su obučavane van zemlje, te je dodao da on neće pregovarati sa njima. Nastavit ćemo da pružamo bezbednost stranim diplomatskim predstavništvima kao i imovini svih stranih kompanija i investitora, naglasio je. On je ujedno i objasnio na engleskom jeziku šta se sve trenutno događa u Kazahstanu. Još 2. januara poručio sam vladi da odgovori na zahteve demonstranata na zapadu zemlje i da realizuje čitav kompleks mera kako bi se regulisale cene gasa. Nažalost, protesti su u mnogim delovima zemlje eskalirali u nasilje. Zbog toga smo odlučili da raspustimo vladu i da uvedem policijski čas, napisao je on na Twitteru.